Sistem se sastoji od 15 bezbjednosnih čvorišta i dizajniran je za odbranu od najsloženijih sajber prijetnji, uključujući državno sponzorisane napade. Štitit će javnu upravu i 780 institucija republičkog i lokalnog nivoa, saopšteno je iz Agencije za informacijono-komunikacione tehnologije Republike Srpske. Za partnera je u skladu sa smjernicama vlade za upravljanje krizom lanaca snabdjevanja i politički motivisanih ne-UN sankcija izabrana kompanija E-Link grupacije China Electronic Corporation, specijalizovani proizvođač opreme iz domena nacionalnih sistema informacione bezbjednosti. Projekat ima za cilj potpunu zaštitu sajber prostora Republike Srpske. Time je potvrđeno pisanje portala Kapital, koji je prvi objavio da je sa kineskom kompanijom sklopljen ugovor u tajnosti vrijedan 57 miliona maraka. Urednik Kapitala pita zašto nije raspisan međunarodni tender, objavljen iznos ugovora i na što se Republika Srpska obavezuje u narednih 10 godina. Ovaj ugovor sa kineskom kompanijom je nastavak netransparentnog poslovanja sa kineskim kompanijama. Prije toga smo imali ugovor za autoput, za bolnicu, za investiranje kineskih firmi u elektroenergetski sektor i nijedan od tih ugovora nikada nije objavljen, osim ugovora za autoput, ali bez najznačajnijih dijela koji se odnosi na financijske usluge. Prema mišljenju urednika portala Pratimo tendere, ključni propust je u tajnosti ugovora. Izmjene i dopune Zakona o javnim nabavkama koji je stupio na snagu u decembru 2022. godine, a vezano za izuzeća od Zakona o javnim nabavkama, jer je taj dio u odnosu na prethodno rješenje značajno proširen. I sada ima više mogućnosti da se ta izuzeća zloupotrebljavaju. Kancelarija za kontrolu strane imovine Američkog ministarstva financija sankcionisala je prošlog mjeseca 7 kompanija koje se povezuju sa Igorom Dodikom, sinom Milorada Dodika, među kojima je i softverska kompanija Prointer. Svojom korupcijom i secesionističkom retorikom Dodik nastavlja potkopavati institucije Bosne i Hercegovine i bogatiti svoju porodicu na račun naroda, dodatno ugrožavajući budućnost Bosne i Hercegovine u euroatlantskim institucijama. U Prointeru ističu da su u pitanju neargumentovane tvrdnje kojima je, kako navode, jedini cilj da unište poslovanje uspješnih domaćih privrednih subjekata koji imaju skoro 800 zaposlenih radnika. Do danas niko nije predočio bilo kakvu novu činjenicu koja bi na bilo koji način mogla da potkripi navedene optužbe, ali smo, nažalost, svjedoci činjenice da nas kao kompanije koje u Bosni i Hercegovini plaćaju sve svoje obaveze, poreze i doprinose i redovno isplaćaju plate svojim radnicima, niko od institucija nije u stanju ili ne želi da zaštiti od propagandnog poteza vlade jedne strane države koje ima mnogo dublju pozadinu. Moj sin, on nema nikakvo vlasništvo ni jednom od tih preduzeća. Prointer je postigao referentne stope da je mogao da konkuriše za najozbiljnije poslove ovdje u regionu. Ali pošto to smeta IT kompanijama američkim, onda mora da bude uništen i zato se uvele sankcije. Zbog američkih sankcija uslijedila je preregistracija firmi i promjena vlasnika, ali sudeći prema upozorenju iz američke ambasade u BiH, i one bi se mogle naći na crnoj listi.